Dobar dan svima. Ne znam ako vi čujete, je li dobro? Da. Onda ja ću vam predstaviti varijantnu nazvanu lumfardo ili kokoliće i njezinu upotrebu u argentinskoj književnosti i jeziku kroz korištenje dijalekata i sociolekata unutar pjesničkog pisma Florence Piedrabuene. Pod sljedećim naslovom upotreba varijante lumfardo kokoliće unutar standardnog kastilskog rioplatense. Dijalekti i sociolekti u argentinskog poeziji Florence Piedrabuene. Onda Republika Argentina da, je postrana država u Južnoj Americi koja se potreže južnim dijelom kontinenta od Anda do Atlantskog okeana. Druga je najveća država u Latinskoj Americi nakon Brazila i osma najveća na svijetu. Argentina je federacija sastavljena od 23 pokrajine, da, sljedeće stranice, da, koje su same grupirane u četiri glavne regije. Ovim četiri regijama mogli bismo dodati i provinciju Buenos Aires, odakle je Florencia Piedrabuena. Kokoliće je varijanta koja proizlazi, izvinite, iz mješavine talijanskog i španjolskog koji su kreolizirali talijanski imigranti. Odatle je nastao lumfardo, žargon koji dolazi iz zadvorskog i marginaliziranog svijeta, koji uključuje elemente kokolićeja i koji je iznedrio novi dijalekt provincije Buenos Aires. Taj dijalektalni oblik je rođen u Buenos Airesu i pod jakim utjecajem jezika imigranata, posebice dijalekata koji dolaze iz različitih regija Italije, ali također i iz portugalskog, galicijskog, francuskog, engleskog i jidiša. Ovu varijantnu i njezin dodir sa španjolskim rioplatencijom proučavat ćemo kroz prizmu upotrebe dijalekata i sociolekata u prijevodu ulomaka iz zbirke Lengua de Mandiga, spisateljice i pjesnikinje Florence Piedrabuene. Florencia Piedrabuena rođena je 1989. u provinciji Buenos Airesa. Možete možda... Da, još? Da. Da, u Buenos Airesu, gdje živi trenutno kao učiteljica, pjesnikinja, urednica i vizualna umjetnica. Studirala je književnost i književnu teoriju u studiji povijesti umjetnosti na sveučilištu u Buenos Airesu. Od 2008. organizirala je čitanja na različitim pjesničkim festivalima i susretima kao što su Malentretinidos, Fuerza Locutiva i Taurita. Sudjelovala je u nekoliko antologija nezavisnih izdavača. Od 2014. do 2017. organizirala je radionicu književne produkcije u San Fernando. U 2016. objavila je Catalogo de Poesía, Lengua de Mandiga, Restos de Textos Intrusos i u 2017. La carne de las revoluciones y los cuerpos en las luchas u izdanju Merodea. U 2020. objavila je Esto es todo lo que arde u formatu knjižice s Ediciones Maldemar, čiji je sama osnivala, a trenutno koordinira radionicu Autorski laboratorij protiv terora. Onda, mi ćemo vidjeti sada ti, recimo, ključni riječi izlaganja. Onda, šta je dijalekt? Dijalekt je sociokulturno definiran skup prepoznatljivih zemljopisno ili društveno omeđenih jezičnih obilježja.
ili govor određenog područja ili skupine ljudi. Dijalekt je hijerarhijski iznad razine govora određenog mjesta, a ispod razine narječja, odnosno jezika. I onda sociolekt. Sociolekt to je govor određeni društveni skupima. Sociolekti u tradicionalnoj lingvističkoj optici nisu vezani toliko za sociološki relevantne grupe, koliko za društvene situacije u kojima se upotrebljavaju i za funkcije što ih u njima imaju. Kastilski rioplatense. Taj jezik, možemo pričati, možemo reći da to je rezik, je također u isto vrijeme varijantna španjolskog koja se koristi u Argentini, Rio Grande do Sud i Uruguaju. Pod jakim je utjecajem talijanskog jezika zbog velike talijanske imigracije na početku stoljeća, što se tiče jezične raznolikosti, većina zbirke pridružuje se varijantni rioplatense koja se govori oko glavnog grada ove pokrajine Rio de la Plata. Taj je utjecaj doveo do interferencije između kastilskog rioplatense i talijanskog ili italo-romanskog dijalekata među argentinskim imigrantima u Italiju i doveo je do inačice nazvane lumfardo. A šta je lumfardo onda? Riječ lumfardo povezan je sa lumbardo na italijanskom, koji se odnosi na regionalni jezik i stanovnike Lombardije, pokrajine u sjevernoj Italiji. Međutim, sve do početka 20. stoljeća bilo je uobičajeno da su talijanski emigranti delikvente nazivali Lombardi. Prvi istraživači rječnika proizlašlog iz doseljavanja u 19. stoljeću bili su odvjetnici, policajci i zavorski službenici. Zbog posla su trebali poznavati vokabular. Lumfardo rječnik uključuje riječi iz svijeta rada ili riječi iz svakodnevnog života, poput bebete, koji znači dijete. Upravo je vokabular omogućio imigrantima da međusobno komuniciraju. Što se tiče morfologije i lingvističke perspektive, lumfardo je vokabular i njegova sintaksa ili konjugacija dobro pripadaju španjolskom. Izgovor pripada španjolskom jeziku Rio de la Plata. I onda Kokoliče, da završimo s tim, Kokoliče je iskrivljeno ime kalabrijskog imigranta, izvjesnog Antonija Kokolicija, koji je radio u cirkus. Stvorio je karikaturu Kokolicija ismijanog zbog njegove negramatičnosti, govora i njegove želje da se predstavi kao rođeni Argentinac. Lik je bio toliko uspješan da je postao arhetip talijanskog emigranta koje pokušava nalikovati kriolju. Sociološki i lingvistički korijeni ove vrlo specifične vrste proizveli su ovaj međujezični fenomen. I to, recimo da Kokoliče je ibrini jezik tipičan za regiju Buenos Airesa, temeljen na španjolskom i leksiku i italijanskom morfosintaktičkom sustavu. To je mješoviti jezik koji se neprestano razvija. I onda, da, možemo pričati o poeziji sad. Onda u prvim stihovima zbirke, to su prvi stih, pjesnikinja koristi termin lumfarda. Onda na španjolskom prvo quisiera ser piba chora en vez de poeta con un aro en cada comisura y otro más que me atravese la lengua. Šta to znači piba chora? Da, probala sam da prevodim na hrvatskom, nije meni bilo naravno lako jer hrvatski nije moj materni jezik, a ne španjolski.
Tako da, htjela bi biti glupača budala djevojka. I tako sam prevodila. Izraz piba znači mlada osoba i dolazi od lumfado i dok pojam čora dolazi iz španjolske romske kulture i znači lopov. Ovdje kolokvijalni izraz se može prevesti ko glupača ili budala. Još nisam sigurna o tome, to je taj proces i htjela sam predstaviti taj proces. Možda vi imate bolje ideje, ne znam. Ali da, to je primjer, na primjer, mislim. Onda, recimo za sljedeću pjesmu, koja se zove El colectivero de la siete veinte. Jel sljedeće, ako može? Da, hvala. Imate taj termin colectivero. Pojam dolazi... To je izraz koji dolazi iz španjolskog Rio Platense za označavanje vozača autobusa. Ima nešto, recimo, baš interesantno ovdje. Nisam našla nešto drugo, mislim, vozač autobusa, možda ja ću naći nešto, ne znam, vidjet ćemo kroz procesa, ali upravo to znači to. Onda treći primjer, kumbijamba, šta to znači? Možda vi znate šta to znači kumbija. Pojam dolazi od kumbije i to je plesni glazbeni žar iz karipske regije Kolumbije. I mislim da to i također pripada Rio Platencom, recimo, možemo pričati o varijantu. Sljedeće, ne znam ako... Da, picaro, jel vidite onda plavo? Picaro, ne znam ako vi znate šta to znači picaro na španjolskom, ali to je lik španjolske književne vrste pikarskog romana koji se odlikuje zlobom i duhovitošću bez raman. Da, i ona priča da esperando que diga con su boca de picaro, čekajući da on kaže svojim, i onda šta sam, da, svojim razbojničim ustima ili kao bitanga. I čini mi se da bitanga može biti baš zanimljivo ovdje. Ali ne znam još kako će biti, ali ok, to je samo, htjela sam samo predstavljati i da pokušavam, mislim, malo dobro. Sljedeća pjesma koja se zove Aj Andrea. Aj Andrea je baš tužna pjesma i priča o što se dešavalo tamo u Argentini prije nego što zakon je kako o abortus i priča o tom priči i da ima jedan od najčešće korištenih pojmova kao što je pibe ponovno se pojavljuje. Pibe, mi smo već vidjeli šta to znači pibe, mala osoba. I lumfardo se također razlikuje po inverziji slogova kao u stihu. Ne znam ako to vidite. Onda pibe, mi smo već na možda i sljedeća stranica. Da, ovdje. Cuando no está tu her mu cerca. Ovdje imate tu inverziju. Tu mujer znači tvoja žena. I onda probalo sam da prevodim ovako, kad nije u blizini tvoja naže. Ne znam ako to radi, ali to je nešto da htjela sam također da igram. Mislim, to je ta inverzija i puno ljudi tamo pričaju ovako, mislim. Nije slang, ali ne znam, to je taj Rio Platense, recimo, varijant. Dobro, još malo i zajednim pjesmi. Zove se El amor en el tiempo de la toma, ljubav u vrijeme ili vremenima uzimanja.
U triptihu El amor en tiempos de Toma sociolekti se razlikuju kroz semantičko polje aktivizma pomoću sljedeće leksike ko reverso, koje znači naopako, a R je augmentativna čestica varijeteta od Rio Platense, koje znači više ili snažno. U Argentini ga često koriste i možemo ga proširiti na re kontra, još je augmentativniji. Možemo ići dalje, molim vas. Da. Ovdje imate taj leksik, recimo politički vokabular, Partido Obrero, Juntada, Demokracija Obrera i tako dalje. I htjela sam da prevodim ovo, ali znate da nije lako zbog što... Mislim, to pripade kulturnom, mislim, i ne znam, vidjet ću ako promijenim te riječ, ali šta meni je bilo zanimljivo također i da pričamo o sociolektima kao trotskost, koje je skraćeni nadimak koji se daje trotskistima, prilagodba trotskog fonetici i španjolskog kolokvijalnom izrazu Rio Platense. Ne znam gdje su, da, ovdje. I šta još dalje, imamo CBC, da. CBC znači, to je nadimak fakulteta tamo u Argentini. Nemamo, nažalost, nemamo dovoljno vremena da pričamo o tome, ali meni je bilo baš zanimljivo šta da radim s tim riječima i da, i na primjer vosko znači, to znači ti, u tom, mislim, španjolskom recimo, i da, i ja ću ići dalje i recimo, zaključno rekla bih da smo otkrili neke perspektive o glavnim varijentama Rio Platense, Lunfardo i Kokoliće, i karakteristikama argentinskog jezika iz više perspektiva, morfološke, leksičke i sociolingvističke. Dijalekti i sociolekti provlače se kroz poetsko pisanje kao da daju olakšanje i boju suvremenosti tekstova koje potječu od Florencije Piedrabuene, jedne od najslušanijih pjesnikinja svoje generacije. I hvala vam.